Drugo, društvo i ekonomije. 18. Istraživanje Centra za građansko obrazovanje. Mladi bi van. Monitor, 4. novembar. Polovina mladih u Crnoj Gori želi da napusti domovinu. Rezultati su istraživanja Mladi u Crnoj Gori, društveni dekor ili društveni kapital Centra za građansko obrazovanje, koje je prezentirano ove nedjelje, a rađeno u saradnji sa fondacijom Friedrich Ebert. Ključni motivi za odlazak iz Crne Gore mladi nalaze u očekivanju boljeg životnog standarda i lakšeg zapošljavanja u drugim zemljama. Oni koji žele da napuste domovinu imaju jasnu ideju o tome zbog čega to žele, kvalitetniji poslovi, obrazovni i životni uslovi su glavni motivi kojima se mladi rukovode. Činjenica da 50% mladih ljudi želi da napusti Crnu Goru, nažalost, nimalo nije iznenađujuća. Kada uzmemo u obzir podatak da je stopa nezaposlenosti mladih ovdje u 2015. je bila dvostruko veća od opšte stope nezaposlenosti koja je u istom periodu iznosila 17,5, jasno je da im se ne nudi dovoljno da grade svoju budućnost, kaže za Monitor Miloš Knežević, koordinator omladinske grupe Centra za građansko obrazovanje. On dodaje da je problem i u lošem kvalitetu obrazovanja, prožetom sveprisutnom korupcijom i da takav obrazovni sistem fabrikuje kadrove koji nijesu kompetitivni na tržištu rada. Zanimljivo je međutim da je istovremeno, pored velikog broja ispitanika koji žele da napuste zemlju u potrazi za boljim životom, stvarno ili potpuno nezadovoljstvo kod anketiranih relativno malo. Upitani za sopstveni ekonomski status, nešto manje od trećine mladih je odgovorilo da je do izvjesne mjere zadovoljno, a preko 40% njih je prilično zadovoljno. Ovaj neočekivan rezultat ponukao je istraživačem da zaključe da mladi u Crnoj Gori nijesu, kako ih često oni stariji definišu, generacija nezadovoljnika, već naprotiv, u većini aspekata svog porodičnog, društvenog, ličnog, pa čak i u izvjesnoj mjeri i ekonomskog života, oni su generacija zadovoljnih. Knežević ocjenjuje da je 40% mladi koji su zadovoljni svojom ekonomskom situacijom zapravo mali procenat i da jedno sređeno društvo treba da ima duplo veći procenat mladi koji su zadovoljni životom u zemlji i koji nemaju potrebu da idu preko granice u potrazi za nečim boljim. Ovo može biti i indikator da je jedan dio mladih u Crnoj Gori zadovoljan trenutnom situacijom, apatičan i nezainteresovan da učini minimalne napore koji bi doveli do promjena, što je ovo istraživanje također pokazalo, ali da bi u situaciji da imaju priliku da negdje odu, to učinila većina njih. Ova dva podatka i nijesu, iako se na prvi pogled tako čini, kontradiktorni i suštinski pokazuje da limitirane mogućnosti mladih u Crnoj Gori ograničavaju i njihov potencijal, a dugoročno i perspektivu iz koje neki od najboljih žele da odu, zaključuje Knežević. Istraživanje koje je obuhvatilo 600 ispitanika, građana i građanki Crne Gore starosti od 16 do 27 godina koje je realizovala agencija Ipsos Strategic Marketing, donosi još neke zanimljive rezultate. Mladi su optimistični u pogledu svoje situacije za 10 godina. Više od 3/4 njih vjeruje da će tada biti bolje. Ipak i ovdje postoje razlike, pa mladi koji trenutno imaju ekonomski status ispod prosječnog i ne vjeruju toliko u svjetliju budućnost, oni češće u odnosu na prosjek smatraju da će njihova situacija za 10 godina biti lošija nego sada. Najbitnija tema koja preokupira ovu populaciju je nezaposlenost. Kao teme od izuzetnog značaja za društvo ocijenili su i porast siromaštva, nesigurnost zaposlenih, porast kancerogenih oboljenja u populaciji, te kriminalne aktivnosti i zagađenje okoline. Važno mjesto zauzimaju i neefikasna borba protiv korupcije, narkomanija, ulični kriminal i slaba primjena postojećih zakonskih normi i regulativa. Kao drugorazredne ocijenili su teme vojne bezbjednosti, duhovnog preporoda nacije i razvoja privatnog preduzetništva. Nadpolovičan broj ispitanika smatra da se Crna Gora kreće u dobrom pravcu, a većina, ali ne nadpolovična, saglasna je sa pridruživanjem Crne Gore Evropskoj uniji. Ostali rezultati ne razlikuju se previše od uobičajene mentalitetske matrice, tako mladi u Crnoj Gori najveću socijalnu distancu iskazuju prema homoseksualnim odnosima, migrantima i HIV pozitivnim osobama, dok su najtolerantniji najmanje distanci iskazuju ka studentima. Sa druge strane, oni navode da su se vrlo rijetko ili čak nikada
prolazili kroz sobstveno lično iskustvo diskriminacije od strane drugih. Većina mladih u Crnoj Gori nije učestvovala u nekom vidu dobrovoljnog ili volonterskog rada. Najpopularnije aktivnosti u okviru slobodnog vremena među mladima u Crnoj Gori su slušanje muzike i gledanje TV-a. Čak 99% mladih u Crnoj Gori ima pristup internetu, a dnevno u prosjeku provedu 4,2 sata na internetu. Institucije kojima mladi u značajnoj mjeri vjeruju su crkva, nevladine organizacije, vojska, policija i sudstvo. Nadležne bi trebalo da zabrine činjenica da oni najmanje vjeruju, bolje reći ne vjeruju, lokalnim upravama, vladi, skupštini i političkim partijama. Tradicionalno najpoželjniji radni angažman mladih je u državnom sektoru, gdje bi voljelo da radi više od polovine. Manje od četvrtine navodi da bi voljelo da radi u privatnom sektoru. Također, omiljena profesionalna destinacija su i međunarodne organizacije. Kao najvažniji faktor za nalaženje posla mladi izdvajaju lična poznanstva i veze, stručnost i nivo obrazovanja. Nezainteresovani za politiku i aktivizam. Građanske akcije i inicijative i aktivnost u politici su nisko na ljestvici stvari koje su važne mladima u Crnoj Gori, pokazalo istraživanje Centra za građansko obrazovanje. Izražena je nezainteresovanost mladih za pitanja društvenog i političkog aktivizma. Ono što zabrinjava je da imaju pretežno pesimističan stav u pogledu vlastitog uticaja na djelovanje institucija na lokalnom, ali i na nacionalnom nivou. Mladi u Crnoj Gori smatraju da je najvažnije imati prijatelje, steći dobro obrazovanje i biti vjeran partneru, prijateljima, poslodavcu. Visoko vrednovanje je i preuzimanje odgovornosti, sklapanje braka i zasnivanje porodice kao i građenje karijere, a kao tek nešto manje važnim mladih ocjenjuju bavljenje sportom, nezavisnost i zdravu ishranu. Bogatstvo i nošenje firmirane garderobe pretežno se smatra nevažnim.